Crveni krst u Opovu u prethodnom periodu istakao se po brojnim akcijama u kojima su najviše bilo obuhvaćena deca. Dragana Avramović, sekretarka Crvenog krsta Opovo, kaže da je ponosna na svaku akciju, a pogotovo odlazak 97 dece na more. Pa ono što je meni, da kažem, najvažnije i najdraže, to je svakako ono što smo realizovali tokom leta. To je bio odlazak dece u odmaralište Crvenog krsta, pre svega odmaralište Crvenog krsta na Vršičkom bregu, gde smo poslali grupicu od 10 dece i jednu masovniju akciju gde smo 97 dece poslali odmaralište Crvenog krsta u Baušićima. Opovo je poznato i po tradicionalnoj trci za srećnije detinjstvo, gde se osim humanih vrednosti promoviše i zdrav način života, istakla je Avramovićeva. Mi smo ove godine trku ograničili na decu osnovnoškolskog uzrasta. Preko 260 dece je učestvalo u toj trci, kupovali su se startni brojevi i taj novac se koristi dalje za pomoć deci iz socijalno ugroženih porodica. Zahvaljujući revnosnim davaocima krvi u Opovu se na svaka 3 ili 4 meseca organizuju akcije dobrovoljnog davanja krvi. I imamo, da kažem, neke akcije koje smo sad vratili u Barandu i Sakule, koje su u razmaku od pola godine, pa vidjet ćemo ukoliko bude bio veći broj davalaca u narednoj godini, onda ćemo svakako povećati broj akcija. Crveni krst Opovo trenutno broji nekoliko desetina volontera, a Dragana Avramović poziva sve mlade ljude da im se pridruže i učestvuju u humanim akcijama.